الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا، لينذر من كان حيًّا ويحق القول للقوم الكافرين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك اشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikak osim kao muslimani. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَقُولُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je pripremio za sutra. Istino rekao uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allahu uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu. Koga Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu, koga Allah ostavi u zabludi, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala što posla Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da izbavi čovječanstvo iz tmine na pravi put, iz tmine na svjetlo. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika, Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, Allah uzvišeni je na ovome dunjaluku ljude podijelio u nekoliko vrsta i kategorija. Također poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava koje to kategorije ljudi postoje na ovome svijetu shodno njihovog odnosa prema dunjaluku. Prva kategorija, braćo, ljudi, to su oni koji ne veruju u ahiret, koji žive samo za dunjaluk, kojima je sva svoja preokupacija dunjaluk, koji ne veruju u kader, u Allahovo određenje. To su oni, braćo, koji danonoćno razmišljaju samo za život na ovome svijetu. Za njih, braćo, postoji samo dunjaluk i ništa više. Ahiret je nešto što je samo iluzija i prazna priča. To su oni, braćo, koji kada ih nešto prođe od dunjaluka, kada ih nešto mimoiđe od dunjaluka, oni boluju, tuguju, pate zbog toga što im je prošlo nekakvo ovo dunjalučko dobro. To su oni, braćo, koji su zabrinuti za svoju budućnost. Razmišljaju šta će mi deca jesti za 10 godina. Šta će, gde će živjeti moja unučad za 50 godina. Dakle, žive u stalnoj panici. Dakle, žive između tuge zbog onoga što im je prošlo. Tuguju zbog prošlosti, a zabrinuti su zbog budućnosti. I oni ne vjeruju u Allahov kader, ne vjeruju u Allahovo određenje, za njih postoji samo život na ovome svijetu. A teško li se ovoj prvoj kategoriji? Drugi su oni, braćo, koji vjeruju da je ovaj svijet samo stanica. Usputna stanica. Staneš, odmoriš i onda ideš dalje. To su oni, braćo, koji znaju šta je dunjaluk. Da je dunjaluk samo sredstvo. To su oni koji su na Allahovim blagodatima zadovoljni i zahvaljuju Allahu. To su oni, braćo, koji kada ih mimoiđe nešto od ovo dunjalučkih dobara, nisu zabrinuti i ne tuguju, već su strpljivi i znaju da je to kader i sve što se dešava je kader od Allaha subhanahu wa ta'ala. To su oni, braćo, kojima dunjaluk nije u srcu, nego im je u ruci. Islam, braćo, nije protiv dunjaluka,
Ali islam je protiv toga da ti dunjalu bude u srcu kao ovoj prvoj kategoriji, da čovjek ne može da spava, samo misli o dunjalu. I sad njegov, celokupna njegova preokupacija jeste da jede, pije, spava, radi, trči i samo misli na ovaj svijet. I misli da će vječito ostati na ovome svijetu. Allah Želešanu takve često i poslani Muhammed sallallahu alaihi wa sallam često takve ljude kore u Kur'anu i hadisu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Jednoga dana je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam prošao pokraj jedne lešine. Pa je prisutne ashabe pitao da li bi neko od vas kupio ovo. Pa su ashabi rekli, o Allahu poslaniče, ova lešina i da je živa niko je ne bi pogledao. A kamoli vidiš u kakvom je stanju. Pa je Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, doista dunjaluk sa svim svojim ljepotama, sa svim što mi gledamo, sa zlatom, srebrom, ljepotama, ovim što vidimo oko sebe, sa svim tim dunjaluk je kod Allaha manje vrijedan nego što je ova lešina u vašim očima. Innamal hayatu dunja meta'ul gurur, kaže uzvišeni Allah. Doista je dunjaluk varljivo naslađivanje. Imate, braće, u većini slučajeva, oni koji su bogataši, milioneri, u većini slučajeva, braćo, ne svi, ali u većini slučajeva oni žive nesrećno. I oni su zabrinuti. Zbog čega? Prvo su zabrinuti kako da sačuvaju toliki imetak. Na koji način non stop razmišljaju o svojem imetku. Da ga čuvaju. Pa onda druga stvar zbog čega su zabrinuti, kako da uvećaju ono što imaju. Kako da prosperiraju još više. I doista, braćo, imate mnogo onih koji su srednjega stanja, ali su bogataši. A imate mnogo onih koji su milioneri, a vallahi su siromasi. Zbog čega su siromasi? Zato što uvijek gledaju one koji imaju više od njih. I čovjek, iako je milioner, gleda onoga koji ima više od njega, živi siromašno, nezadovoljan je. Zato što će uvijek da ima neko koji ima više od tebe. Živiš siromašno, gledaš drugoga i umrijećeš kao siromah. I pored bezbroj imetka kojeg mu je Allah uzvišeni, dakle, darovao. Također, oni koji su imućni, ljudi oko njih, braćo, oni ih ne vole. Oni im se samo dodvoravaju. I oni jedva čekaju da umru, ne bi li se dočepali njihovog imetka. Za razliku od njih imamo, braćo, one poput Ebu Bekra, poput Osmana, kojima je dunjaluk bio u ruci, a ne u srcu. Oni koji su kupili džennet. Osman je dva puta kupio džennet. Poznate su vam predaje, onaj bunar kad je kupio, kad je poslanik rekao ko kupi onaj bunar kojeg je posjedovao Jevreji, muslimani nisu imali gdje da piju u Medini, pa je Allah poslanik rekao ko kupi ovaj bunar od Jevreja, ja mu garantujem džennet. Pa je Osman prvi pohito kupio je bunar od Jevreja. Dakle, Osman je dva puta kupio, dakle, džennet. Nije, braćo, sreća u posjedovanju mnoštva imetka, u milionima, fabrikama, automobilima, raskošnoj odjeći. Vi imate danas, braćo, oni koji su imućni, kupi nešto, plati ga mnogo, po nekoj ogromnoj cijeni, parče odjeće, obuđe jednom i baci. Igraju se ljudi sa imetkom. Međutim, braćo, nije sreća u tome. Kad ti ljudi koji su svoj život posvetili samo ovome svijetu i misle da nema ahireta i misle samo da je život na ovome svijetu, kad oni vide, braćo, da su u krivu, vide kada ih zadesi određena bolest, pa ćeš vidjeti kada nekog od njih zadesi nekakva bolest, svo svoje bogatstvo bi dao samo da bude zdrav. Tada čovjek vidi koliko je dunjaluk bezvrijedan
i koliko se ljudi varaju i misle da će vječito ostati na ovome, misle da će vječito ostati na ovome svijetu. Ljudi, braćo, za jedan obični dio, jel, za jedan ljudski organ daju po ne znam koliko stotina miliona eura ne bili ozdravili. Tada čovjek vidi kolike su Allahove blagodati prema čovjeku. Tek tada čovjek vidi u čemu je blagodat, šta su Allahove blagodati. I čovjek kada je, kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko osvane siguran u svojoj kući, ko je zdrav i ima hrane za taj dan, kao da mu je dat cijeli dunjaluk. Vidite, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, braćo, je čovjek koga je Allah najviše voli. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je čovjek kojeg Allah najviše voli. Da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bilo šta tražio od Allaha, Allah bi mu sve dao od dunjaluka. Šta god bi poželio Allahu poslanik, daj mi brdo zlata, Allah bi mu dao. Bilo šta od dunjaluka da je potražio, Allah uzvišeni bi mu dao. Međutim, šta se dešava? Jednog dana Omer radijallahu anhu ulazi kod poslanika i vidi ga kako leži na hasuri, onoj otrske. I zatekao ga je po ne znam koliko dana, ne bi imalo hrane u kući poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, Omer je zaplakao, kaže, o Allahu poslaniče, vladari Persije uživaju u raskoši, u bogatstvu. Kaže, da Allahu poslaniče, da se mi potrudimo oko tebe. Pa je Allahu poslanik rekao, o Omere, da li bi bio zadovoljan da njima pripadne dunjaluk, a nama ahiret. To jest, ja sam zadovoljan, Allahu poslanik, šta god da je tražio od Allaha, Allah bi mu dao. Ali Allahu poslanik kaže, o Omere, jesi li zadovoljan, neka ga njima dunjalu, a nama inšallah, a nama ahiret. Irda bima qasem Allahu lektekun agnen nas. Budi zadovoljan sa onim što ti je Allah dao, bit ćeš najbogatiji čovjek. I ono što gledamo, braćo, to od imetka, od bogatstva, onima koji ne vjeruju u ahiret i pouzdali su se samo u ovaj svijet, Allah njima poručuje, yuridullahu en yu'adzibahum biha fil hayati dunya. Allah samo time želi dunjalukom da ih kazni na ovome svijetu. Imamo primjere, braćo, oni koji su bili pobožni, poput Ibrahima ibn Edhema, koji je imao samo jedno parče vunjene odjeće, ali jednoga dana je sedio sa svojim učenicima, učili su Kur'an, razmišljali o Kur'anu, pa im se obratio, kaže, o učenici moji, ima li iko srećniji od nas? I zato, brate, uzmi Kur'an, osani se, uči u džaniji, čitaj, proučavaj, vidjet ćeš kako će ti Allah poslati smiraj i sreću. Zaboravi malo dunjalu. Alladine amenu wa tatme innu kulubuhum bi zikrila. Oni koji vjeruju, njihova srca se smiruju kada se Allah spomene. Dakle, osami se sa Allahom svakoga dana, bar 10 minuta, osami se sa Allahom. Ako ne moš više, vidjet ćeš kako će doći smiraj i lepota i smisao ovoga života. Kaže Ibrahim ibn Edhem, ovaj veliki pobožnjak, kaže svojim učenicima i svojim sinovima, kaže, kada bi vladari znali u kakvom rahatluku duševnome mi živimo, kaže, i sekli bi nas sabljama da nam uzmu to što osjećamo. To što osjećamo od ljepote Islama, to što osjećamo prilikom učenja Kur'ana, to što osjećamo prilikom spominjanja Allaha subhanahu wa ta'ala, to što osjećamo prilikom namaza, kaže, kada bi vladari, dunjalučari, znali za tu našu lepotu, kaže, i sekli bi nas sabljama iz ljubomore, ne bi li nam to oteli.
Kao najveći primjer, braćo, jednog dunjalučara kojeg Allah spominje u Kur'anu jeste Karun. Karun je bio mnogo imućan. Samo ljudi nisu mogli da nose ključeve od njegovih hazni. Toliko je bio imućan. Pa su, kaže, neki govorili i po pitanju Karuna imamo dvije kategorije ljudi. Jedni su govorili kao što danas imate ljudi koji razmišljaju i daju dahal. Kaže, da mi je ono auto, da mi je ona fabrika, da mi je taj, ne znam, posao, da mi je ovo, da mi je ono. Isto tako su govorili za vrijeme Karuna. Ja lejtelena mihlema utije Karun. Kaže, kamo sreće da nam je dato ono što je dato Karunu. Dakle, zavidjeli su Karunu. Druga kategorija u pitanju Karuna jesu oni, braćo, koji nisu zaljubljeni u dunjalu. Vjernici, kojima je pod broj jedan činjenje hajra, činjenje dobra, zahvalnost Allahu, strpljivost u iskušenjima. To su oni koji su shvatili šta je poenta dunjaluka. To su oni koji znaju da je dunjaluk samo prolazna stanica, sredstvo preko kojeg ćemo zaslužiti ono što je vječito kod Allaha subhanahu wa ta'ala, vječiti, dakle, džennet. Na kraju, Karun, braćo, ostaje kao ibret. Šta se desilo sa njim? Allah ga je uništio. Svi oni koji su bili oko njega su ga ostavili zato što su bili oko njega samo radi interesa. Samo radi ovo dunjalučke i dobara. I obično biva tako. Kad te čovjek voli radi interesa, prva prilika, on te ostavlja. Prodaje te radi dakle, nekoga interesa. Teško, braćo, onima koji su zbog dunjaluka ostavili namaz. Teško onima koji su zbog dunjaluka ostavili spominjanje Allaha, činjenje hajra. To su oni koji nisu shvatili šta je dunjaluk. A dunjaluk je, braćo, nešto što je prolazno i trebamo se, dakle, spremati za ono što je vječito. Dunjaluk, Allah uzvišeni, braćo, daje ljudima da ih iskuša da li će biti zahvalni. A uskraćuje Allah dunjaluk nekima ponovo radi ihtibara, radi ispita, da vidi Allah da li će čovjek biti strpljiv i da li će čovjek, dakle, shvatiti da je to od Allaha, Allahov kader i Allahovo iskušenje. Mi danas, braćo, imamo mnogo oni, najslabiji od nas ima možda zalihe i 30 i više dana da živi. Neki imaju zalihe godinama da mogu da žive. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je imao samo za jedan dan, njegova porodica, samo za jedan dan. Međutim, danas se mnogi ljudi sikiraju šta će mu djeca nakon 10 godina, šta će mu unučad nakon 50 godina itd. Mi imamo primjer da čovjek ne treba da se brine o budućnosti svoje djece. Treba da razmišlja, ali ne toliko da je zabrinut i da se brine o tim stvarima, jer imamo primjer Musa alejhiselama i Hazreti Hidre kada su otišli tamo, kada su putovali zajedno, pa kada su naišli na onaj zid koji je porušen, a zid je bio, ispod tog zida je bilo bogatstvo dvoje siročadi kojima je otac umro. I šta se tamo u Kur'anu spominje? Kaže, mi i Musa alejhiselam i Hidr su ozidali taj zid da bi zaštitili imetak tih jetima, da ne bi došao neko da im uzme to. Pa šta se spominje u Kur'anu? Kane ebuhuma saliha. Njihov otac je bio dobar i govorio je dobre riječi. Vidite, uslov da se ne brineš o budućnosti svoje djece jeste da si salih, da si dobar. Samo budi bogobojazan i budi dobar i ljudima preporučuj dobro i hajr, govori ljudima hajr i nemoj da se brineš o budućnosti svoje djece. Kao što je Allah zaštitio i metak ovo dvoje jetima, zato što je njihov otac
Kaže se u Kur'anu, a otac njihov je bio dobar. Vidite, to je Allahova intervencija i Allahova zaštita za njih. Omer, peti halifa, Omer ibn Abdul Aziz, kaže, ništa nije ostavio svojoj djeci. Ništa od imetka nije ostavio za sebe. Kaže, pa šta si ostavio? Kaže, ostavio sam im Allaha. Ako oni budu dobri, Allah će ih štititi. Ebu Bekr, braćo, je jednog dana došao poslaniku i ponudio mu cijeli imetak. Šta si, kaže, Ebu Bekr ostavio svojoj porodici? Kaže, Allaha. Ostavio sam im Allaha. Da li je čerka Esma Ebu Bekra umrla gladna? Nije, braćo. Da li je njegova žena umrla gladna? Da li su njegova djeca umrla gladna? Sigurno nisu. To su ljudi koji su shvatili šta je dunjalu i shvatili su šta je ahiret. Molim Allah da nas uputi na pravi put. Molimo njega uzvišno da nas očisti. Molimo njega uzvišno da nas uvede u džennet. U društvo poslanika, šehida i dobrih Allahovi robova, hasan, majke, refika, dinovi, to društvo. ألا إن أحسن الكلام أبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تعالى وتبارك فينا من الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام